Evropa u Kragujevcu, vrhunski futsal u hali Jezero, kvalifikacije za Ligu šampiona, Ben Gurion Izrael, Uragan Ukrajina, Omonija Kipar i Ekonomat Kragujevac bore se za dva mesta koje vode u glavnu rundu najprestižnijeg evropskog takmičenja. Utorak, sreda, petak, 27. 28. i 30. septembar. Velika borba za Ligu šampiona, hala Jezero, 27. 28. i 30. septembar. Ljudi, navijajmo za Ekonomac. Fudbaleri Ekonomca vratili su se sa turneje po Sloveniji i Italiji, na kojoj su boravili tokom poslednjih nekoliko dana. Kroz odigrane utakmice trener Ivan Božović je mogao da se uveri u spremnost ekipe, koju uskoro očekuju nadmetanja u okviru glavne runde Futsal Lige šampiona. Strateg aktualnog prvaka Srbije je odao priznanje svojim izabranicima za ono što su pokazali u kontrolnim mečevima u susretima sa ekipama koje spadaju u red najkvalitetnijih u Evropi. Jer činjenica da smo pobedili prvaka Italije Marku i najpoznatiji italijanski klub, najtrofejnijih i najpoznatijih evropskih klubova u Kupanu, se govori u prilog tom oračenstvom igračima što su pored tih svih teškoća uspeli da drže i koncentraciju u visokom nivou i pokazali se da je fizička priprema svih naših igrača na izuzetno visokom nivou. Silno je obradovala pobeda nad italijanskim šampionom, Markom. Tako nešto nikada nije učinio ni jedan klub iz Srbije do sada. Igra je bila na izuzetno visokom nivou, možda i najboljom u poslednjih nekoliko godina, ali ona ne mora da i u bukvalnom smislu bude putokaz za predstojeće utakmice u Ligi šampiona. Mečevi u Sloveniji i Italiji su, s obzirom da prvenstvo u našoj ligi počinje tek 1. oktobra, bili i poslednji pred duele u Ligi šampiona, u okviru koje će u glavnoj rundi tim iz Kragujevca igrati sa izraelskim Ben Gurionom, kiparskom Omonijom i ukrajinskim Uraganom. Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555. Silno motivisani posle odličnog starta u prvenstvu Super Lige, fudbaleri Kragujevačkog Radnička krenut će put Borče, gde će se sastati sa BSK-om. Dobre igre stvorile su odličnu atmosferu, puno optimizma, tako da se otvoreno razmišlja o osvajanju nova tri boda u sutrašnjem susretu. Optimističan posle ova četiri kola koja nam daju za pravo da imamo utisak da možemo da osvojimo sva tri boda u Borčima, da Borča će protiv nas debitovati na njihovom stadionu u Borče na ovom terenu, što će naravno biti za njih dodatni motiv i njihov slab start prvenstva. Ali mi ćemo tu da igramo našu igru i da ponovimo rezultate iz prethodne četiri utakmice, što znači da najbitnije da ostanemo na poražnju. Odlični golman kragujevačkog tima veruje i da su prethodne igre u ovoj sezoni dovele i do povećanja nivoa samopouzdanja, što će takođe biti od velikog značaja u susretu sa rivalom koji je do sada osvojio samo jedan bod i u meču sa Radničkim će sasvim sigurno tražiti šansu da poboljša bodovni saldo. Mi smo navali ovoj jedan super ligi i mislim da od prve utakmice počevši od Vojvodine do sada do Smedereva da samopouzdanje raste. Ima tu dosta igrača na čelu sa mnom koji debituje ove godine u Jelen Super Ligi i svakako nam znači ova četiri kola, pogotovo ovako dobri rezultati. Doprinelo je na jako dobroj atmosferi u klubu i to nam daje samo podstrek da nastavimo dalje i da pokušamo da iznesemo ovaj rezultat poraza što je bolje. U kragujevačkom taboru vlada neizvesnost oko igranja Stanimira Miloškovića, koji se povredio prilikom susreta u prošlom kolu sa ekipom Smedereva. Pozitivna strana je što se oporavio iskusni Nenad Stojaković, koji se vratio normalnom i redovnom trenažnom procesu.
Očekuje se da će i u Borči fudbaleri Radničkog imati podršku velikog broja navijača koji će u sopstvenoj organizaciji krenuti i na ovu utakmicu, kao i veliki broj ljubitelja sporta iz Kragujevca. Posle uspešnih igara u prvenstvu sledi i prvo iskušenje u takmičenju za Kup Srbije. Utakmica 16. finala, Radnički Kragujevac, Rad Beograd. Sreda, 21. septembar od 15 časova i 30 minuta na stadionu Čegadača. Za nastavak pobedonosne serije i pune tribine, Radnički vas zove. Na velikom iskušenju sutra će biti i fudbaleri Beloševačke pobede, članovi zapadne grupe Srpske lige. U meču petog kola oni će na svom terenu odmeriti snage sa Makšom iz Šapca, jednim od najozbiljnijih rivala za osvajanje prvog mesta, a bit će to duel dva tima koji se trenutno bez poraza nalaze u gornjem delu tabele. Mislim da je Mačva glavni konkurent za ulazak u prvu Telekom ligu. Pretpostavljam da neće biti ni malo lako, ali mislim da će voljni moment presuditi. Tako da se nadam pozitivnom ishodu. Trener Beloševčana Slaviša Kovačević najvjerojatnije da za duel sa Makšom neće moći da računa na Boška Stefanovića, koji se povredio na utakmici u Lajkovcu u prošlom kolu. U konkurenciji za najbolji sastav bit će oporavljeni Ristić, Pečinović i Bjelanović, kao i svi ostali iz postojećeg igračkog kadra. Jedno je sigurno, subota će biti težak dan i za ekipu pobede i za ekipu Mačve. Van terena maksimalan respekt i poštovanje prema ekipi Mačve, a na samom terenu borba za bodove. Ja se iskreno nadam da ćemo napraviti još jednu dobru utakmicu, da ćemo napraviti jednu dobru seriju posle ove četiri odigrane utakmice i izboriti povoljan rezultat po nas. Meč između pobede i Mačve održat će se sutra od 16 časova i 30 minuta na terenu pored Beloševačke pruge. Iza njega vlada veliko interesovanje, a dolazak su najavili i simpatizeri šabačkog tima. Evropa u Kragujevcu, vrhunski futsal u hali Jezero, kvalifikacije za Ligu šampiona, Ben Gurion Izrael, Uragan Ukrajina, Omonija Kipar i Ekonomat Kragujevac bore se za dva mesta koje vode u glavnu rundu najprestižnijeg evropskog takmičenja. Utorak, sreda, petak, 27. 28. i 30. septembar. Velika borba za Ligu šampiona, hala Jezero, 27. 28. i 30. septembar. Ljudi, navijajmo za Ekonomac! Tokom predstojećeg vikenda počinje prvenstvo u rukometnoj Superligi, a na startu sezone Radnički će u hali Jezero dočekati Novajliju u društvu najboljih Rudar iz Kostolca. Meč će se igrati sa početkom u 19 časova, a u Kragujevačkom klubu najavljuju pohod na šampionsku titulu, tako da se time podrazumeva da su ambicije u sutrašnjem susretu pobedničke. U poslednjoj proveri pred početak takmičenja Radnički ubedljivo porazio Crvenu zvezdu, iako je igrao bez iskusnog internacionalca Milana Vukšićevića. Na premijeri bi trebalo da se pojavi tim u kompletnom sastavu, a zvaničan debi na klupi Kragujevčana imaće trener Slaviša Laković. Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555. Novi Pazar će u nedelju ugostiti najbolje mountain bikere Balkana, koji će se nadmetati u 8 starosnih kategorija u obe konkurencije. Na ovom takmičenju u elitnoj kategoriji nastupit će trenutno najbolji srpski vozač Bojan Đurđić, koji će na stazi u Novopazarskoj banji braniti titulu prvaka osvojenu prošle godine u Crnoj Travi. On će biti jedini iz Kragujevačkog kluba koji će nastupiti kao reprezentativac Srbije, dok će direktor nacionalnog tima biti Aleksandar Marić, koji tu funkciju obavlja i u Radničkom.